U plavoj sali Bosansko-kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli, Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona realizovalo je dan podrške korisnicima u oblasti sporta u vidu dodjela odluka o odobravanju sredstava za sportske stipendije. Ono što je bitno istaći je da u 2024. godini imamo povećanje na stipendijama u iznosu od 30.000, tako da je ukupan iznos koji je bio na stipendijama u 2024. godini 140.000 konvertibilnih maraka. Također je veoma bitno istaći da smo mi dodijelili za školske sportske rezultate 211 stipendija našim učenicima osnovnih i srednjih škola koji su osvojili mjesta na kantonalnim i federalnim takmičenjima i imali smo ukupno 92 prijave za takmičare, odnosno naše takmičare koji su osvojili rezultate u 2023. godini i dodijelili smo 80 stipendija za te rezultate ostvarene u 2023. godini. Dodjeli odluka prisustvovali su sportisti i treneri koji su putem javnog poziva ostvarili pravo na finansijska sredstva i svi su istakli da je ovo značajan vid pomoći u njihovom radu i nastojanju za ostvarivanjem vrhunskih rezultata. Imam zaista zapažene rezultate i evo ova stipendija mnogo znači kao financijska podrška što se tiče za pripreme, opremu i sve što je potrebno i naravno nastojeći ovo je jel te ne kao motivacija neka da nastavimo dalje trenirati i ako sam zadovoljan sa iznosom koji sam dobio. U svakom slučaju ovo je jedna dobra pozitivna priča o stipendijama i one pomažu u velikom tom uspjehu kluba. Znači sve ono što mi radimo i ono što smo radili i ono što planiramo raditi, evo jedna podrška koja nam daje vjetar u leđa da radimo još kvalitetnije, još više i ako Bog da još bolje u svem tome. Stipendije se dodjeljuju u više kategorija za ostvarene vrhunske rezultate, zapažene rezultate na međunarodnim takmičenjima, perspektivne sportske rezultate u mlađim kategorijama, studentske i školske sportske rezultate te sportske rezultate specijalne olimpijade.